Akcije dobrovoljnog davanja krvi Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša organizuju tri puta mesečno u Pirotu, ali osim ovih redovnih akcija, neretko se organizuju i druge u firmama i škola i srednjim školama na teritoriji grada. Kako ove akcije protiču, razgovaram u narednim minutima sa doktorkom Milicom Ranđelović iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša. Doktorka, jeste li zadovoljni poslednjim akcijama dobrovoljnog davanja krvi u Pirotu? Standardno smo zadovoljni akcijama dobrovoljnog davanja krvi ovde u Pirotu. Mi trenutno na ovoj akciji imamo prikupljenih 70 jedinica krvi, što je znatno iznad proseka na nekom nivou u Srbiji. Mi očekujemo da taj broj pređe isto. Kakve su trenutno zalihe krvi? Zalihe su stabilne, ali smanjene. Znači, negde možda dvodnevne, trodnevne. Stalno se troši, stalno su potrebne jedinice krvi, tako da bi zalihe i ostale stabilne, neophodnih je stalno obnavljati. Zbog toga i ovim putem pozivamo sve ljude koji se dobro osjećaju bez nekih većih zdravstvenih problema da dođu i ponude svoju krv. Koliko mimo ovih redovnih akcija koje organizujete sa Crvenim krstom ima drugih akcija dobrovoljnog davanja krvi u Pirotu? To su uglavnom akcije po srednjim školama i po nekim privatnim firmama, odnosno preduzećima koji naravno su za saradnju raspoloženi. I koliko je značajno da od punoletstva se neguje jedan ovakav vid humanosti kod građana? Veoma značajno, jer onako malo smo starija populacija i svake godine mi gubimo dosta veliki broj davalaca obzirom da je to davanje negde do 65. godine. Znači, veliki broj ljudi odlazi u penziju, puni preko 65 godina i mi na taj način gubimo davalce. Da bi se to obnavljalo, da bi prosto postajao jedan stalni priliv davalca, neophodno je da se oni u što mlađem periodu osposobe za tako nešto, odnosno da im se davanje približi. Zbog toga su i te akcije po školama veoma značajne, jer je to neki period kada bi trebalo zapravo da se krene sa davanjem. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Nema na čemu, hvala vam.